Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini, Međlis islamske zajednice Kakanjvas, i ove godine po 11. put poziva na tradicionalnu manifestaciju Veče Kur'ana. Gradska dvorana u Kaknju, petak 31. decembar, sa početkom u 18 sati. U programu učestvuju Hafiz Suleiman Efendija Bugari, Hafiz Aziz Efendija Alili, Hafiz Nermin Efendija Ibrahimović, Jusuf Efendija Kadrić, Mustafa Efendija Pašić, Nermin Efendija Bahtanović, Fadil Efendija Odobašić, Behaija Efendija Zeherović. Također sa vama su i članovi hora Aksaraj. Bujrum, dobro nam došli. Veče Kur'ana, petak 31. decembar. Gradska dvorana u Kaknju sa početkom u 18 sati. Ehlen vesehlen.